Diplomatska predstavnica Prištine u SAD Vljora Čitaku objavila je na Twitteru fotografiju sa iftara, odnosno večernjeg obroka tokom ramazanskog posta, koji je američki predsjednik sinoć organizovao u Beloj kući. Na jednoj od fotografija vidi se kako ona sedi za stolom sa više zvanica uz domaćina šefa Bele kuće. Čitakova tvrdi da je sa Trumpom pričala o mnogim pitanjima koja se tiču Kosova. Razgovarali smo o neophodnosti direktnog angažovanja SAD u ključne procese kroz koje prolazi naša mlada zemlja, navela je ona uz ocenu da je veza Prištine i Vašingtona neuništiva. Čitakova je u ovom postu objavila fotografiju na kojoj se rukuje sa američkim potpredsjednikom Mike Penceom.